Parlamentarni izbori raspisani su 4. marta za 26. april, ali su zbog uvođenja vanrednog stanja 15. marta zbog koronavirusa prekinute sve izborne radnje. Parlamentarni i lokalni izbori u najvećem broju lokalnih samouprava u Srbiji biće održani 21. juna. Predsjednik RIK-a Vladimir Dimitrijević kaže da se rešenjem nastavljaju sprovođenje izbornih radnji u postupku sprovođenja izbora za narodne poslanike, poslanike Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine i odbornike Skupština opština i gradova. Na današnjoj sednici donet je u rokovnik za obavljanje izbornih radnji, te je tako rok za podnošenje izbornih lista do 5. juna u ponoć, a proglašenje izborne liste mora biti u roku od 24 sata od časa prijema izborne liste ako ispunjava uslove. Utvrđivanje i objavljivanje izborne liste u službenom glasniku mora biti najkasnije do 10. juna u 24 sata. Skupština Srbije ukinula je vanredno stanje 7. maja, koje je uvedeno 15. marta zbog epidemije koronavirusa.